Albansko ministarstvo odbrane danas je saopštilo da im Sjedinjene Američke Države isporučuju 3 helikoptera Black Hawk kako bi Albanija ojačala svoje vojne kapacitete. U saopštenju se navodi da je ministarka odbrane Olta Džaka, koja je u posjedi SAD-u, potpisala sporazum o toj nabavci sa Nacionalnom gardom New Jersey-a, javio je AP. Helikopteri su deo paketa američke podrške Albaniji, koja je 2009. ušla u NATO i zamenjuje zastarelo oružje novim u skladu sa standardima alijanse. Podsjetimo, Srbija će imati 4 helikoptera Mi-35. Reč je o helikopteru koga su u Srbiji nazvali Đavolje kočije, dok je nezvanična ruska oznaka za Mi-35 krokodil. Reč je o jurišniku koji je oklopljen i snažno naoružan i koji se više oslanja na veliku brzinu nego na svoje manevarske sposobnosti.